zaštite regulisan je zakonom 2015. godine, a kako to u Hrvatskoj biva, sve skupa je pravno utemeljeno sa još 18 pravilnika i uredbi. Kako je u Bosni i Hercegovini? Evo, prije svega u Hrvatskoj su se ponovo vratili pod Ministarstvo unutrašnjih poslova prije manje od mjesec dana i vraćaju se na ono što su imali te zašto 2000 zašto i 4. i 5. godine. Pa pazite, osnovno pitanje koje ste postavili, zbog čega se stidim? Ja se lično ne stidim svog rada, ali se stidim svih u sistemu koji ne poštuju zakone i propise. A ko su oni? Pa svi. A koji su to svi? Ajmo, možemo to uzeti ovako. Od onih koji su donosili zakone, znači od članova parlamenta dobro Bosne i Hercegovine, dobro, preko ministara, dobro, preko premijera, pa do člana predsjedništva Bosne i Hercegovine danas. Dobro. Šta se dešava? Evo, ja i načelnik smo malo prije imali jednu diskusiju u pripremi ove emisije. Član predsjedništva je jednu dobru namjeru, jedan dobar i željen potez pretvorio u pomalo nakaradnu scenu u institucijama Bosne i Hercegovine, gdje se zaposleni unutra šale na račun njegove posjete. Šta se dešava? Ajde, budemo konkretni. Mislim da gospodina Džaferovića. Došao član predsjedništva, obilazio poplavljena područja. Dobro. S kim? S kim? S kim je bio? Mamo, pa slušajte, pa demagogija. S kim je bio? S načelnikom općine je bio. Član državnog predsjedništva je država, načelnik općine je država. Tačka. Premijer federalne vlade je država. Direktor federalne uprave civilne zaštite je država. Nema veze iz koje stranke, što smo u pripremi emisije govorili. Molim vas lijepo, pa o tome govorimo. Ne govorimo o tome. Govorimo da ni član predsjedništva nije ispoštovao vlastiti sistem. Ima ministarstvo sigurnosti koji je nadležan državni organ. I ako ima ministar sigurnosti Dragan Mektić koji je resorni ministar, onda član predsjedništva bilo koji, pa i predsjedavajući predsjedništva, prvo bi u skladu sa propisima i nekim normalnim, moralnim, političkim ponašanjem trebao da uzme da povede premijera države i resornog ministra. Sve se je svalo na to da je predsjedavajući, odnosno član predsjedništva Bosne i Hercegovine, sa sobom poveo one za koga čitava mahala priča da su to njegovi stranački prijatelji. Premijer federacije i direktor federalne uprave civilne zaštite. Gospodine Solak, jeste vi prijatelj gospodina Džaferovića? Ma ovo nema smisla. Mislim, šta kažete? Šta nema smisla? Pa znate što nema smisla? Pa mahala čitava priča. Pa ljudi... Koja mahala? Pa evo gospodine rekao, ma kakva mahala, dođete u Busovač pa vidite kako ljudi pozdravljaju, pa nas je član predsjedništva posjetio. Pa neće, pa ljudi, to je toliko bilo pozitivno. Član predsjedništva došao da vidi kako je s tim ljudima, šta ti ljudi tamo, da, ako nema da povede nekog sa sobom, da li to znači... Da li je član predsjedništva došao da se uslika? Ma ne. Da li je pomogao, da li je obećao pomoć, da li je intervenisao sa sredstvima sa kojima može kao član predsjedništva da interveniše? Da li je intervenisao? U skladu sa svojim nadležnostima. Sigurno će intervenisati i bit će efekta od toga. I to je čovjek i rekao. Ne može on izvaditi iz džepa državne pare i nama dati na licu mjesta. Niko to nije rekao. Da li je obećao da će... Pa normalno, on ima sredstva koja može... Rekao je da će država sa svih mogućih nivoa pomoći. Gospodin Arkeć, koliko je ovo bilo politikanstvo i reklama jedne političke partije? Ajde, budemo konkretni. Pazite, nije to pitanje sad ni politikanstva ni jedne političke partije. Ja ponovo govorim, partije. Zakon i sistem. Dobro. I da svi poštuju sistem i zakon, da svak radi ono što je upisano u zakonu. Državni zakon se zove okvirni zakon o zaštiti spašavanja. Dobro. I zna se šta je propisano u čijoj nadležnosti. Entitetski zakoni su propisali svoje. I da se samo poštuju zakon i da se poštuje ono što su parlamentarci svi, da podsjetim, okvirni zakon je jedini u državi 2008. godine jednoglasno donesen od parlamenta Bosne i Hercegovine. I zašto ga ne poštujemo? Gospodine Solak, jel poštujemo zakon? Naravno, poštujemo. Kako ga poštujemo kad je gospodin Solak u federalni zakon o civilnoj zaštiti ugradio čitav jedan segment isto kao kolege iz Republike Srpske međunarodne saradnje? Pa mi smo
kao sistem. Sad, ne kako govorim više... međunarodne saradnje? Pa međunarodne saradnje, svi sarađuju sa međunarodnom zajednicom. Mi smo se, mene je sramota međunarodne zajednice. Ajde, vidimo, napravimo dijalog, gospodine Stolak, je li to tačno? Jeste vi to uradili? Pa nisam ja to uradio, ja sam direktor već 4 godine, donesen zakon 2008. godine. Šta ste vi uradili? Za šta? Za konkretno za sad evo, odgovor. Čujemo je za zakon. Evo, ja ću samo reći, pošto vi znate da ovo je emisija koja je zabranjena, a opet pričamo, žurnal Info kaže da ste vi nedodirljivi, Fakhrudin Solak, kako je civilna zaštita utrošila 6,8 miliona maraka namijenjenih zaštiti od poplava. To su objavili 3. februara. Jeste pročitali taj tekst? Da. I pa šta, jeste vi zaista nedodirljivi? Evo vidite, po čemu ste vi nedodirljivi? Ne znam, ja bi samo volio da znam po kako čemu sam ja to. Kako se očite po onome što je analiza kolega sa portala žurnal.info? Pa moraju oni od ničeg živjeti. Pa ovaj nek izmišljaju, šta da im kažem ja drugo. Kažu godinama milioni trošili na nepostojeće jedinice. Koje? Pa ja bi volio da znam koje su to nepostojeće jedinice. Jel federalna postoje? Uprava civilne zaštite potrošila više od 240.000 mara, kako se navodi, putem javnih nabavki 2017. godine. Jel to tačna informacija? Voljda jeste. Kako valjda jeste? Pa ne znam. Sad, na skijašku jedinicu koja se bavila zaštitom i spašavanjem, koja prema pravilnom kutrašću organizaciji s kojoj ti dolaze, uopšte ne postoji. Jel to tačno? Ne postoji skijaška jedinica, niti je ikad takav naziv postojao. Postoji jedinice za odgovor u zimskim uslovima koja se osposobljava i oprema u skladu sa potrebom i lokalne zajednice i terena gdje živimo. Mi smo imali cijeli januar intervencije od visokog snijega, diljem cijele federacije i imali smo u subotu intervencije usled velikih snježnih padavina, već u nedjelju velike poplave. Dobro. Tako se i osposobljavaju ljudi. Dobro, šta znači USAR tim ili USAR? Tako je, Urban Search and Rescue. Dobro, u planu javne nabavke za 2018. godinu, kažu kolege, Fakhrudin Solak je potrošio 680.000 maraka za USAR tim, iako Ministarstvo sigurnosti odgovorilo žurnalu da Bosna i Hercegovina nema licencirane takve timove. Ima li Bosna i Hercegovina jedan tim? Pitajte kolegu Agića. Gospodine Agić, o čemu ste rači? Kakvim timovima se mi radi? U federaciji postoje timovi za odgovor na razne nesreće, tako i za spašavanje u ruševinama. To je naš tim koji je postojao od 2008. godine i zove se tim za spašavanje iz ruševina. Da. I ako smo rekli da ćemo usvajati evropske principe, evropske module civilne zaštite, tamo su pobrojani 21 modul kako treba organizovati civilnu zaštitu. Dobro. I sadašnji eksperti koji su dolazili iz Italijanske razvojne agencije su rekli da federacija apsolutno je zadovoljila sve moguće uslove koje je potrebne i po procjeni ugroženosti u federaciji. Pa tako i te timove koji su nam potrebni, koje imamo i koji smo opremili. Tako da smo mi ne samo u federaciji, mi smo odgovor za bilo gdje u Bosni i Hercegovini ako treba. E, sada čujemo gospodina Agića. Pa pazite, USAR tim je, kako je kolega Solak rekao, tim za urbano spašavanje iz ruševina, urbano spašavanje, evakuaciju. Dobro. Ljudi. To su timovi koji se prave po principu, odnosno po šemi Ujedinjenih nacija, sa tačno određenim brojem pripadnika, sa tačno određenom opremom, sa tačno određenom obukom i faktički priznanjem, jednim formalno pravnim priznanjem od strane Ujedinjenih nacija i od strane matične države. Dobro. U ovom momentu mi to nemamo. Nema ni gospodin Solak, nema ni Republička uprava civilne zaštite, nema niko. Zbog čega? Kako gospodin Solak kaže da ima? Ma pazite, ima jedinicu koja se zove jedinica. Ali nemamo, ne postoji jedinica... Gospodine Solak, o čemu se ovdje radi? Šta mi imamo? Pa vidite, Ministarstvo kaže jedno, vi kažete drugo. Vidite, mi možemo imati na nivou federacije i nevladin sektor može imati takvu istu jedinicu. Najnormalnije. Ne treba mu ničija saglasnost da postoji. Najnormalnije se možete opremiti, osposobiti, obučiti, licencirati. Ne morate nikoga pitati. Ne morate ministarstvo pitati. Znači sad pitati, vi napravite vaše udruženje građana. Dobro. Aleksandar Hršun. Dobro. Odete i osnujete takvu jedinicu. Licencirate i takvu postojite. Možete biti na spisku Ujedinjenih nacija da odgovarate odavde do Nepala. U slučaju potrebe u Bosni i Hercegovini znate raditi taj posao. Znači možete da zaobiđete resorno ministarstvo koje se bavi time. Oni mogu ne da ga zaobiđete, nemate ga potrebe zaobilaziti, nego vi radite svoj posao. Najnormalnije. Zašto se smijete? Pa gdje se neću smijeti? Možemo sve,
ali ćemo eskivirati državu. Najveći problem... Mislite da gospodin Solak eskivira državu? Pa naravno, ne samo gospodin Solak kao gospodin Solak. Ne govorim ja o Solaku, kao načelnik. Načelnik fali ime i prezime gospodina Solaka. Ja govorim o radu Federalne uprave civilne zaštite Federacije. Govorim o radu Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske. Zakon postoji. Evo, govorimo o licenciranju. Neko tamo daje licencu našim ljudima. Ne zna se ni ko je daje, ni da li je ovlašten od Evrope, ni po kojem procesu, ni na koji način su dobijene licence. Šta ako neko pogine? Pa nemojte se vi, gospodine Aleksić, brinuti o tome. Govorite neistine. Govorite neistine. Govorite neistine. Govorite. Koje neistine? Dovodite ljude u zabludu. Nije istina. Odlično. Zašto? Pokažite mi samo sve timove u Evropi, u svijetu, da im mora odobriti matična država. Samo mi recite da to mora. Pa nemojte pričati gluposti, molim vas. Pričate gluposti. Nađite mi, gospodine Solak, vi koji ste sa mjesta šefa voznog parka prije 4 godine došli u civilnu zaštitu, vi mene učite o civilnoj zaštiti. Ja vas učim. A ne možete me učiti. Učim vas. Znate zašto? Zato što ste vi jedan od onih koji guraju svoje. Učim vas. Pa ne možete učiti zato što ne znate. Vi znate, gospodine. Znate šta ste vi rekli kolegici koja vam je došla gore kad ste radili... Kad ste radili, vi lično, hoćete da vam kažem, rekli ste da smo mi gore bošnjačko smeće. Zašto? Zato što tražimo da država funkcioniše. A jedan Fahrudin Solak kaže, vi koji tražite da država funkcioniše, vi ste bošnjačko smeće. Mi tražimo da svaki građanin bude tačno, po imenu, prezimenu, bez vjere, bez nacije, jel on bio Kinez, da bude zaštićen od ove države. A to što vi... Samo neke lične interese. Hoćete da vam kažem šta ste mi rekli kad ste došli? Hoćete da vam kažem šta ste mi rekli kad mi govorite? Kad ste došli u civilnu zaštitu? Rekli ste mi, nisam ja ovdje što sam pametan, nego zato što slušam. To ste mi rekli. Ajde mi recite, pogledaj se mi u oči, recite da niste. Pa nije to tačno. Pa kako nije? Pa evo, rećemo. Vrati Fahrudine Sola, kako nije? Pa lažete, bo. Lažete, bo, javno i glasno ću reći da lažete, bo. Dobro, reklame.